Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Predsjednik SAD Barack Obama potpisao je zakon kojim se zabranjuje neograničeno prikupljanje podataka o elektronskim komunikacijama Amerikanaca samo nekoliko časova nakon što ga je usvojio Senat. Vlada se priprema da raspiše javno nadmetanje za davanje koncesija za izgradnju malih hidroelektrana na 3 vodotoka: Bukovica sliv Komarnica u Šavniku i Brištica sliv Morača opština Kolašin i vodotok Štitarička sliv Tara u opštini Mojkovac. Osnivači banke koja je trebalo da se zove Gora odustali su od licence u Crnoj Gori, saznaje Pobjeda. U Crnoj Gori danas će biti pretežno sunčano i toplo, a tokom popodneva lokalni razvoj oblačnosti može usloviti kratkotrajnu nestabilnost, saopšteno je iz Hidrometeorološkog zavoda. Maturantkinja Srednje likovne škole Petar Lubarda na Cetinju Jovana Kapisoda učestvovaće na internacionalnoj ljetnjoj školi School of Visual Arts u Njujorku. Premijer Slovenije Miro Cerar podvukao je danas da put ka članstvu u EU kojem teže zemlje regiona jugoistočne Evrope zahtijeva saradnju. Bivši njemački kancelar Helmut Kohl, arhitekta ujedinjenja Njemačke, nalazi se na intenzivnoj njezi na klinici u Heidelbergu poslije operacije crijeva, prenio je danas magazin Bunte. Cilj sektorskog operativnog programa za obrazovanje, zapošljavanje i socijalnu politiku je osiguranje razvijenog i kohezivnog društva kroz obezbjeđivanje boljih uslova za zapošljavanje i unaprijeđenje kvaliteta učenja, poručio je glavni pregovarač Crne Gore sa Evropskom unijom EU Aleksandar Andrija Pejović. Kompanije Millennium iz Beograda, Alpstar iz Albanije i Hercegovska CMC počele su danas sa zatvaranjem i konzerviranjem gradilišta vodovodne i kanalizacione mreže, odnosno vraćanjem obale u prvobitno stanje. U Crnoj Gori 94,7% kompanija upoznato je sa značenjem termina društveno odgovornog poslovanja DOP, što pokazuje rast u odnosu na podatke iz 2013. U Crnoj Gori sjutra će biti pretežno sunčano i toplo, a tokom popodneva lokalni razvoj oblačnosti može usloviti kratkotrajnu nestabilnost, saopšteno je iz Hidrometeorološkog zavoda. Evropska komisija za sektor obrazovanje, zapošljavanje i socijalna politika opredijelila je 28,1 miliona eura za osiguranje razvijenog i kohezivnog društva kroz obezbjeđivanje boljih uslova za zapošljavanje, unaprijeđenje kvaliteta obrazovanja, socijalnu inkluziju osoba u nepovoljnom položaju i smanjenje rizika od siromaštva, saopšteno je iz Ministarstva vanjskih poslova i evropskih integracija MVPEI. Evropski komesar za proširenje EU Johannes Hahn poslije današnjeg višečasovnog sastanka s političkim liderima 4 najveće političke partije u Makedoniji, na kojima se pregovaralo o prevazilaženju političke i institucionalne krize u Makedoniji, saopštio da je postignut dogovor da se aprila 2016. Predsjednik opštine Budva Lazar Rađenović i sekretar Sekretarijata za investicije Ivan Dajković danas su obišli realizovane infrastrukturne projekte od Budve do Buljarice i izrazili zadovoljstvo postignutim, najavljujući nove projekte. Crnogorski predsjednik Filip Vujanović uručio je danas posthumno orden crnogorske velike zvijezde ubijenom premijeru Srbije Zoranu Đinđiću. Opširnije na portalu www.crna.gore.me